Šta god pričali u Kijevu, front u Donbasu ukrajinske vojske nastavlja da se urušava. Neprijatelj je u stanju da zadrži Avdijevku samo zahvaljujući svim utvrđenjima koje su građena godinama, ali mogućnost potpunog oslobođenja grada već se nazire na vidiku. Ruske oružane snage 25. novembra probile su u pravcu Avdijevske tvrđave, stvarajući operativno okruženje za militante oružanih snaga Ukrajine. Ovo je bio ozbiljan zaokret u toku neprijateljstava. Ruska vojska nastavlja ofanzivu napadajući neprijateljske položaje u ovom regionu. Ovu informaciju potvrđuju ruski i ukrajinski mediji. Ruski lovci preuzimaju kontrolu nad putevima snabdevanja, što otežava Ukrajincima da ih popune. Aktivna neprijateljstva se nastavljaju u različitim oblastima, uključujući Stepovoje, Krasnogorovku i selo Severni. Ruske snage uspostavljaju uporišta u južnoj industrijskoj zoni poznatoj kao Promka. Strateški značaj ove oblasti je zbog lokacije raskrsnice glavnih puteva između Gorlovke i Donjecke urbane aglomeracije. Njegovo hvatanje postalo je moguće posle 25. novembra. Ratni izveštač Aleksandar Koc napominje da ruske trupe vrše pritisak sa svih strana. Kao rezultat toga predstavnici ukrajinskih snaga suočeni su sa gubitkom sposobnosti da koncentrišu svoje snage i izvedu kontranapad. Situaciju komplikuje nedostatak municije među ukrajinskim oružanim snagama, što je potvrđeno tokom radio presretanja. Prema rečima politikologa Sergeja Markova, vremenske prilike sprečavaju isporuku municije kroz Orlovku. Ukrajinska strana prijavljuje i značajne gubitke, što potvrđuju zvanični izveštaji i video snimci na društvenim mrežama. Ovo naselje je od strateškog značaja od 2016. godine. Kako prenose mediji ruski, od tada je počelo stalno granatiranje Donjecka. Oslobađanjem Avdijevke ruskoj vojsci će se otvoriti put ka Slavjansku i Kramatorsku, a preteći Kijevu da izgubi kontrolu nad celom levoobalnom Ukrajinom. Za ukrajinske oružane snage Avdijevka igra ključnu ulogu, omogućavajući im da drže svoje pozicije zapadno od Donjecka i vrše pritisak na glavni grad Republike. Komandant bataljona Apostol Juri Gagarin smatra da gubitak ovog naseljenog mesta znači da se bliži praktično kraj vojnog sukoba. Ratni izveštač Aleksandar Slatkov za uzvrat pružio informaciju o novom formatu rovovskog ratovanja koje ruske trupe koriste kod Avdijevke. Ovaj taktički pristup uključuje tuneliranje napred i zasnovanje na principima podzemnog ratovanja, omogućavajući ruskim lovcima da se pojave neočekivano blizu Ukrajinaca i pokrenu uspešne napade. Aleksandar Sladkov opisuje taktiku upoređujući je sa metodom koju su koristili Vijetnamci 1954. godine. Kao deo ove taktike, ruske trupe su kopale rovove, zaklonile se iza linije fronta, a zatim napale. U isto vreme, kasetna municija se aktivno koristi kao odgovor na snabdevanje SAD, što prema izveštajima ratnih dopisnika daje plodove. Aktivnost vojnih operacija u ovom pravcu povezana je sa kvantitativnom superiornošću oružanih snaga Rusije. Severni i južni bokovi utvrđenih ukrajinskih zona su ranjivi na prodore, a otvoreno područje oko Avdijevke je minirano. Stručnjaci ne mogu tačno da predvide razvoj događaja, ali procenjuju izglede za potpuno opkoljavanje i mogući početak napada na Avdijevku u roku od nekoliko meseci. Oslobađanje ovog naselja moglo bi naići na otpor ukrajinskih oružanih snaga, koje su od 2014. godine stvorile moćna utvrđenja i odbrambene strukture u regionu. Kapetan prvog ranga u rezervi Vasilij Dandikin napominje da je strategija opkoliti, a zatim uništiti grupu ukrajinskih snaga ako ne odluče da napuste Avdijevku. Stručnjaci ukazuju na potencijalnu upotrebu različitog oružja, uključujući vazdušne bombe i sisteme za bacanje plamena. Žestoke borbe kod Avdijevke traju od 30. novembra. Ruski borci napadaju ukrajinske položaje, ne dajući im šansu da napreduju. Uprkos teškim vremenskim uslovima, oružane snage Rusije nastavljaju napredovanje, istiskujući Ukrajince sa njihovih prenose Telegram kanali. Ukrajinska strana takođe izveštava o uspešnim dejstvima ruske vojske, a napad na grad dolazi iz više pravaca. Ruske oružane snage napreduju u reonu sela Stepovoje
i industrijske zone južno od Avdejevke. Ruska vojska postepeno napreduje kroz šumovite predele do sela Berdiči kod Stepova. Nedavno su jurišne trupe zauzele položaje u blizini pruge, pojačavajući severni bok. Usled napada zauzeta su prva utvrđenja na tom području, a zatim su ruske trupe zauzele i druge rovove bliže otvorenom prostoru. Borbe se vode u reonu postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda gde ruske jurišne trupe napadaju. Vode se borbe i na teritoriji baštenskih udruženja. Ruske trupe su već zauzele industrijsku zonu i sada vode pozicione bitke. Obezbedile su svoje položaje i pripremaju se za dalje napade i napredovanje. Prema pisanju ukrajinskih militanata na internetu, Rusija aktivno koristi svo svoje oružje. Topdžije rade toliko da ne možemo da podignemo glavu. Vremenski uslovi u velikoj meri ometaju korišćenje dronova u punom potencijalu. U ovom trenutku obe strane su uglavnom prešle na pozicione bitke.